Morone, Julio Cezar greši, interveniše potom na loptu, kaže sudija Gervasoni. Kontranapad Intera, Maniš, Crespo. Nisu imali sada pomoć Crespo i Maniš. Dobro postavljen Rossi. Burdiso, Cambiaso. Kombinuju argentinski reprezentativci. Veliki je broj Argentinaca u Interu. Maxwell. Ibrahimović, Maniš. Nisu se razumeli Maniš i Cambiaso. Corradi, Morone ka Reginaldu. Vratio se Javier Zanetti. Odličan prodor Javiera Zanettija. Maxwell traži loptu Ibrahimović i dobija je. Ibrahimović, Zanetti. Daleko je ta lopta od Maniša. Interveniše Castellini, a prekršaj je načinio Maniš. Evo još jednom prethodne situacije. Julio Cezar i Burdiso se ovde nisu razumeli. Corradi je stigao prvi do lopte, ali ispravno intervenisao Julio Cezar. Novi napad Parme. Corradi, Morone. Slab udarac Moronea. Oslobodila se definitivno Parma. Naravno da Inter pokušava da što pre postigne gol. U poslednjih 12-13 minuta gledamo zaista dobar fudbal. Fali samo jedan gol pa da ova utakmica bude potpuno zanimljiva i otvorena. Crespo, dobra lopta. Nema tamo Ibrahimovića. Daleko je od nje bio i Jimenez. Sasvim solidne partije pruža Jimenez u ovoj sezoni. Na početku sezone 2007-2008 niko nije očekivao da bi Jimenez uopšte mogao da dobije šansu da toliko igra, ali zaista kada god je u igri Jimenez i puno trči, postizao je i neke bitne golove za Inter, recimo u Firenci u derbiju protiv Fiorentine, a zna da vrlo dobro i asistira Ibrahimović. Još jedan vrlo lep napad Intera. Ibrahimović ga je započeo. Odlično je na prvu odigrao Maniš, ali Zlatan Ibrahimović šutira po sredini gola. Svašta smo mogli da gledamo kada je reč o Zlatanu Ibrahimoviću u dosadašnjem toku sezone. Zaista se ne zna da li je bolji kao strelac ili asistent. Publika uživa u nekim njegovim potezima kada recimo na boku prihvati loptu i onda se poigrava sa kompletnom odbranom protivnika. Pored odličnih partija u Interu, Zlatan Ibrahimović je sa švedskom reprezentacijom izborio i odlazak na evropsko prvenstvo. Ne stiže lopta do Corradija. Maxwell ovaj put interveniše kao centralni igrač odbrane. Mancini tokom ove sezone često menja pozicije većini fudbalera i mora se priznati da to daje rezultate. Zanimljivo je bilo recimo da gledamo u nekim utakmicama Kivua kao zadnjeg veznog. Cambiaso, Zanetti i Javier Zanetti često menja poziciju, ali za njega to nije ništa novo. Kapiten Intera i argentinske reprezentacije u odbrani i u veznom redu može da igra praktično na svakoj poziciji. Ibrahimović, kako se nisu sada razumeli sunarodnici Crespo i Cambiaso. Zlatan Ibrahimović, odličan prodor, solidan pokušaj. Evo još jednom argentinskog sudara. Ibrahimović je reklamirao igranje rukom Fernanda Couta.
Jimenez, Cambiaso vodi Inter 1:0, Esteban Cambiaso, 30. minut. Strelac protiv Milana u gradskom derbiju, strelac u prošlom kolu protiv Sijene, strelac i večeras protiv Parme. Esteban Cambiaso u sjajnoj formi igra, nije njegov posao da daje golove. Ono što su njegovi zadaci jeste razgradnja igre protivnika, ali pokazuje sjajni Argentinac da je, kada je to potrebno, i odličan golgeter. Posle pola časa igre vodi Inter protiv Parme na Meaci. Jako je teško igrati protiv Intera kada ima prednost. Parma u većini utakmica u kojima prva primi gol, posle se teško vraća u ritam. Naročito mislim da je ovaj gol teško pao gostujućem timu, jer su igrali sasvim solidno, stvorili nekoliko prilika u kojima je pre svih bio Bernardo Corradi. A ovaj gol bi mogao da im oduzme samopouzdanje. Naravno, to su samo pretpostavke, vidjet ćemo kako će se meč dalje razvijeti. Zadovoljan je Julio Cezar, vi ste mogli još jednom da uživate u prvom pogodku koji smo videli večeras. I Figo je svakako zadovoljan ovim golom. Inače, i atmosfera u Interu među fudbalerima je zaista jako dobra. To je nešto što je falilo ovom timu 90-ih godina, pa i u prvim godinama novog milenijuma. A ovo je Cristiano Lucarelli. 4 miliona evra platila je Parma Lucarellija, koji se eto nakon samo jedne polusezone u Ukrajini, u kojoj je inače bio prvi Italijan koji je tamo igrao, vratio se Lucarelli u Italiju. Nekadašnji kapiten Livorna, takođe i momak koji je bio i najbolji strelac, nekada najbolji strelac italijanske Serie A u sezoni kada je Livorno ušao u prvu ligu, i odmah nakon što su došli do Serie A, fudbaleri ekipe iz Toskane osvojili su 8. mesto u prvenstvu. Svakako da je Lucarelli za to bio najzaslužniji. 24 gola je postigao u sezoni 2004-2005. Julio Cezar. Ibrahimović, pogledajte kakav prijem lopte Zlatana Ibrahimovića. Još jedan odličan potez, udarac iz daljine, brani Bući. Ostao Ibrahimović na zemlji. Očigledno da je došlo do povrede članka. Evo te situacije. Pokušao je Maniš. Svakako da Maniš silno želi da na svom debiju postigne gol. Maniš ima razoran udarac i pretpostavljam da se mnogi od vas sećaju kako lepe golove Maniš postizao za portugalsku reprezentaciju. Mancini daje savete kapitenu Javieru Zanettiju. Sve u redu sa Zlatanom Ibrahimovićem. Ovaj duel sa Čigarinijem nije ostavio nikakve posljedice na švedskog internacionalca. Dobar pokušaj Zenonija, Reginaldo, Morone, Corradi, vrlo dobro odigran napad, greši na kraju Corradi, a prekršaj pravi Reginaldo.
Reginaldo na početku sezone stigao iz Fiorentine u Parmu. Odlične partije pružao u Fiorentini, ali jasno je da u takvoj konkurenciji u napadu sa Mutom, Vjerijem i Pazinijem svakako nije imao priliku Reginaldo da se dokaže, zbog toga je rešio da dođe u Parmu, ali ove sezone slabije igra i manje postiže pogodke za Parmu nego što je to činio za Fiorentinu. Dobar pokušaj Koradija, ali je Burdiso vrlo dobro zatvorio Reginalda. Cordoba, Zanetti. Cordoba. Julio Cezar, poslednjih 10 minuta prvog poluvremena. Morone, Cambiaso, Maniš, Zanetti, Maniš, ponovo Cambiaso, sam je Maxwell, odlučio se ipak za Ibrahimovića, Ibrahimović, nema prekršaja, Zenoni, Cambiaso, Zanetti, ide Javier Zanetti, čeka Burdisa, ipak je to bio Jimenez, izvinjam se. Goal out, još jednom neke od sjajnih pokušaja Zlatana Ibrahimovića. Domenico Di Carlo za sada mirno gleda ovaj meč. On je pred gostovanje na San Siru rekao da Parma putuje u Milano kao outsider, ali da njegov tim u svakoj utakmici, pa čak i protiv favorizovanog Intera, mora da igra maksimalno i da se takvi mečevi, ako ne za osvajanje bodova, onda iskoriste bar za uigravanje i za pripremu za duele protiv ekipa koji će biti protiv kandidati Parmi u borbi za opstanak. Videli ste malo čas i potvrdu prvog žutog kartona na utakmici, dobio ga je Cigarini. Zanetti, Cambiaso, pokuša iz prve da pronađe Maniša, Reginaldo, dosta prostora, ali odlični Maxwell. Ipak i dalje u napadu je Parma i to preko Desene. Reginaldo je već prošao po boku, ali nije dobio loptu. Pisanu pokušava nekako da bude taj igrač koji će povezati vezni red sa napadačima, tačnije sa Bernardom Koradijem. Ibrahimović, dobro ga je pratio ovaj put Rossi i odlično intervenisao. Maniš, neko od fudbalera Parme na travi, to je Rossi, koji se žali na povredu leđa. Da vidimo još jednom šta se desilo. Kao da je nezgodno stao Rossi. Zlatan Ibrahimović nekada zna da nastupi temperamentnije i fudbaleri koji su slični kao i ona, koji igraju u odbrani i čuvaju Ibrahimovića, pokušavaju često i da ga isprovociraju jer znaju da to i nije baš tako teško. Ali za razliku od nekih ranijih sezona, u ovoj se Ibrahimović čuva od takvih stvari. Crespo, odlično je sve učinio. Crespo! Odličan solo prodor, atraktivan pokušaj asistencije.
ipak bez rezultata. Reginaldo i Materazzi, brži je Reginaldo, šansa za Parmu, 1-1! Zadovoljstvo navijača Parme, 1-1 na Meazzi. Moram da priznam da sam dao pogrešnu procenu da će se možda Parma nakon primljenog gola zaustaviti, da neće više igrati onako kako su igrali do tog trenutka. Međutim, vrlo hrabar nastup ekipe sa Tardinija i posle primljenog gola imali su 2-3 dobra napada. Najbolji je bio ovaj koji je Cigarini pretvorio u gol. U 40. minutu Parma je stigla do izjednačenja na San Siru, 1-1. Dakle, u završnici prvog poluvremena utakmica praktično kreće iz početka. Zaista se Parma nije uplašila Intera od prvog minuta. Ušli su u ovaj meč kao da ne razmišljaju o tome šta imaju da izgube. Krenuli su na sve ili ništa, rasterećeni očigledno, odnosno neopterećeni da po svaku cenu moraju da dođu do boda i evo to daje rezultate. Iako Inter igra dosta dobro, Parma s druge strane parira i ima pozitivan rezultat. Verujemo da ovakvo stanje stvari na terenu tek sada obećava zanimljiv i dobar fudbal u Milanu. Reginaldo zaustavljen, Maniš pomaže odbrani, Materazzi naravno odmah ima nešto da kaže De Seni koji je faulirao Maxwella. Jeste De Sena išao agresivno, a čini mi se da se Materazzi iznervirao zbog ovog trenutka kada je desnom nogom još dodatno udario De Sena Maxwella. Greši Cambiasso, prilika za kontranapad Parme, Corradi i Cordoba. Morone, pa Reginaldo, dobro se kreće Reginaldo, čas i u sredini, čas na desnom boku, Corradi. I stao je Bernardo Corradi jer je Cambiasso ostao na zemlji. Esteban Cambiasso je ovde povređen prilikom ovog duela sa Reginaldom. Procenite sami da li je bilo prekršaja, ali čini se da je ipak Reginaldo samo bio jači u ovoj duel igri. Vidjet ćemo kakve prirode ova povreda Cambiassa. Mislim da će on ipak uspeti da se vrati u igru. Castellini, Maniš, Cordoba, Gonzalez, Javier Zanetti, Burdisso, pa Maxwell, Cambiasso, Maniš, dobar potez Maniša, Jimenez prema Ibrahimoviću. Ovaj put ne prolazi dribling Zlatana Ibrahimovića.
ali nema ni kontranapada za Parmu. Možda će gosti sada to uspeti da učine. Castellini, interveniše Materazzi, Cambiaso, Jimenez, dobra lopta za Javiera Zanetija. Isteklo je regularnih 45 minuta, vidjet ćemo koliko je produženo prvo poluvreme. Slab centar šut i laka intervencija za Luku Bućija. Mancini sada nezadovoljan, verovatno će imati svašta da kaže svojim fudbalerima. 3 minuta će biti produženo prvo poluvreme. Jeste bilo prekida i očigledno da je Gervasoni vodio računa o tome koliko je vremena izgubljeno. Cambiaso, dobar napad, Crespo, dobar centar šut, Ibrahimović. 2 minuta će još imati jedan ili drugi tim da probaju da na odmor odu sa prednošću od jednog gola. Zaustavljanje Bernardo Corradi, prvi žuti karton za fudbalere Intera, dobija ga Cordoba. Cigarini je dobio žuti karton u ekipi Parme. A evo i prve javne opomene za fudbalere Intera. Fernando Couto će izvesti ovaj prekid. 5 fudbalera Parme blizu 16-terca Intera. Dezena, Morone, Reginaldo, dobra lopta, siguran Julio Cezar. Odmah Julio Cezar ka Crespo Maniš. Brzo se Maniš oslobađa lopte. Jimenez, otkriva se Crespo, video ga je Jimenez, međutim nije mu najbolje dao loptu. Sada nesporazum fudbalera Parme, ali Luka Bući priseban. Rossi je pogodio Zenonija prilikom pokušaja da prebaci loptu na polovinu Intera. Maniš, Materazzi, Cambiaso, Esteban Cambiaso, daleko od lopte Ibrahimović, interveniše Fernando Couto, Zenoni, Reginaldo, odlično se snašao Reginaldo, iz prve lopta ka Pisanu. Kraj prvog dela, vrlo dobro prvo poluvreme. Inter 1, Parma 1, idemo na kratku pauzu, a onda se slikom vraćamo u Milano. Slikom smo ponovo na stadionu Giuseppe Meazza u Milanu. Posle prvih 45 minuta Inter Parma 1-1 u poslednjoj utakmici 19. kola serije A. Zaista smo gledali dobro prvo poluvreme. Inter je stigao do prednosti pogodkom Estebana Cambiasa u 30. minutu. Parma je izjednačila pogodkom Cigarinija u 40. Gledali smo zanimljivo prvo poluvreme i vrlo dobru partiju i Intera i Parme. Posebno je iznenadio gostujući tim. Njihov trener Domenico Di Carlo je najavio da će oni igrati rasterećen u ovom meču, da nemaju šta da izgube. Parma je zaista tako i ušla u ovaj susret, stvorila nekoliko dobrih prilika.
ni posle primljenog gola nisu se zaustavili gostujući fudbaleri i kao rezultat takve igre stiglo je izjednačenje 5 minuta pre odlaska na odmor. Evo i nekih situacija iz prvog dela. Ovo je duel Kordobe i Koradija. Inače, fudbaleri Parme su nekoliko puta protestovali u prvom delu, baš kao i njihov trener, smatrajući da ih je glavni arbitar oštetio. Naročito se to odnosi na ovu situaciju koju nam je reditelj maločas pokazao. Vidjet ćemo šta nam donosi drugi deo. Inter će naravno morati da napadne, jer svakako da Mancinijev tim želi da nastavi seriju odličnih rezultata. 12 uzastopnih pobjeda ima Inter u svim takmičenjima. U prethodnih 18 kola Serija A Inter je 14 puta triumfovao, samo 4 puta su igrali nerešeno i svakako su glavni favoriti da i treći put uzastopno stignu do titule. Naročito im je bitno da ove sezone budu prvaci, jer pretprošle sezone su stigli do titule zahvaljujući tome što su Juventus i Milan zbog poznate afere sa nameštanjem utakmica kažnjeni. Inter je, iako je sezonu završio na trećem mestu za zelenim stolom, dobio titulu. Prošle sezone su je zasluženo osvojili na terenu, ali mnogi smatraju da start Milana sa velikim minusom i neigranje Juventusa u najjačoj ligi su u mnogome doprineli da Inter lako stigne do titule ove sezone. I Milan i Juventus su u Seriji A, a Inter je bar u dosadašnjih 18 kola pokazao da je u ovom trenutku najjači tim na Apeninima. U prvom poluvremenu Mancinijev tim je igrao u sastavu Julio Cezar, Cordoba, Burdiso, Materazzi, Maxwell, Zanetti, Cambiaso, Maniš, Jimenez, Ibrahimović i Crespo. Za Parmu na golu Bući. Zatim utakmicu je počeo Koli, ali je zbog povrede sredinom prvog poluvremena izašao iz igre. Umjesto njega na terenu je De Sena, zatim Rossi, Couto, Zenoni, Reginaldo, Morone, Cigarini, Castellini, Pisanu i Koradi. Prvi korner u drugom poluvremenu za Inter. Dobra intervencija odbrane Parme. Ovih dana naravno da zbog rezultata koji Inter postiže, veliki broj fudbalera se dovodi u vezu sa milanskim klubom. Pre svih dosta se priča o Adrianu. Podsjećam da je Brazilac pozajmljen Sao Paulu, jer u ovom trenutku za njega nema mesta u Interu. Adriano je otišao nazad u Brazil i do kraja sezone će biti član šampiona Brazila. On je međutim najavio da bi voleo vrlo brzo da se vrati u Italiju, a Milan je za njega, da vidimo samo ovaj napad, nije stigao do lopte Hernan Crespo. Još uvek traje pritisak Intera, Maxwell nije uspeo da zadrži loptu. Adriano je rekao da bi jako voleo da zaigra u Milanu i da ga ne zanima suviše što bi prešao u ekipu koja je gradski rival Interu. Takođe, Adriano je u intervjuu koji je dao u Brazilu rekao da je često pitao Mancinija zbog čega ne igra, ali da nije dobio odgovor. Adriano se naljutio na medije u Brazilu zato što su ga zvali Imperator, jer je u prvoj utakmici za Sao Paulo odmah postigao gol. Brazilski mediji su najavili povratak Imperatora u pravu formu. Adriano je rekao da su ga tako prozvali italijanski mediji i da on smatra da taj nadimak nije dobio iz dobre namere. Sam Adriano je rekao, ko zna šta su Italijani mislili kada su mi dali takav nadimak, i zamolio Brazilce da ga ne zovu tako. Očigledno da zbog velikih problema koje je imao Adriano
izuzetno ljut na i italijanske medije, naravno i na svoj klub, posebno na trenera Mancinija. Vidjet ćemo kakva je sudbina Adriana. Brazilski fudbaler kaže da je za njega u ovom trenutku najvažnije da što bolje igra u domaćem prvenstvu, ali da je imperativ njegov povratak u italijanski fudbal. Zanetti. Ibrahimović. Dobar pokušaj Ibrahimovića. Pravovremeno interveniše Zenoni. Još jedna greška. Morone. Reginaldo. Cambiaso. Materazzi pa Maniš. Maniš, još jednom da podsjetim, debituje večera za Inter. Stigao je iz madridskog Atletika kao prvo pojačanje Intera u januarskom prelaznom roku. Cambiaso za Maxwella. Maxwell traži rešenje. Maxwell. Maniš. Jimenez. Solidan pokušaj Jimeneza. Pominjao sam Jimeneza i u prvom poluvremenu i pričao o tome da je Jimenez dobio mnogo više šansu da igra nego što se to očekivalo na početku sezone i da je te šanse jako dobro koristio. I sada još jednom Jimenez pokazuje neki od svojih kvaliteta. On ima vrlo dobar udarac, a nekoliko puta se pokazao i kao odličan asistent. Reginaldo prema Pisanu, bez obzira što nije stigao do ove lopte. Pisanu je zadovoljan ovim pokušajem asistencije Reginalda. Reginaldo i Pisanu pokušavaju uglavnom po bokovima da ugrožavaju odbranu Intera i pomažu Bernardu Koradiju koji je najbliži Juliju Cezaru. Dosena, greška. Maxwell, do lopte ne stiže Cambiaso, ali je ona kod Javiera Zanettija. Cambiaso. Jimenez čeka loptu Ibrahimović, sada je dobija. Pokušao je isprve Ibrahimović i pogrešio. U ofsajdu Bernardo Corradi. Inače, osim priče o Adrianu, za Inter se tokom ovog prelaznog roka vezuje i ime Ronaldinha. Mancini je rekao da bi jako želeo da vidi Ronaldinha u Interu. On već duže vreme ima problema u Barceloni, pre svega zbog odnosa sa trenerom Rijkaardom, i već se najavljivalo da će Ronaldinho sigurno tokom januara napustiti Nou Camp, a kao najozbiljniji klubovi kada je reč o njegovom dovođenju bili su Chelsea i Milan. Međutim, očigledno da se bar za sada Berlusconi primirio, jer je za Milan debitovao Pato u odličnu formu. Polako ulazi i Ronaldo. Inzaghi već tokom cele sezone igra sjajno. Danas je gol odluke protiv Udinezea postigao Gilardino. I očigledno da Ronaldinho nije sada toliko interesantan Milanu. S druge strane, smatra se da bi Brazilac mogao da dođe u Inter, jer tu ima i veliki broj sunarodnika koji igraju. Takođe u tom razmišljanju da li da možda pređe u Chelsea ili u Inter, Ronaldinho bi mogao da se opredeli za milanski klub, jer je Inter trenutno prvi na tabeli. Crespo.
Dobar pokušaj Hernana Crespa, blokira ga njegov nekadašnji saigrač iz Lacija, Fernando Couto. Da završim samo priču o Ronaldinju, dakle, žele ga i Morati i Mancini, smatraju da u ovom trenutku bi za njega bilo mnogo bolje da dođe u Milano. Videli ste kako je reagovao Domenico Di Carlo, nezadovoljan očigledno intervencijom odbrane svog tima, duela Cordobe i Fernanda Couta. A spremaju se Cezar i Cruz. Cruz ove sezone zaista igra odlično i on je verovatno najprijatnije iznenađenje u Interu. Očekivalo se da će Cruz u konkurenciji sa Ibrahimovićem, Crespom i Suazom retko dobijati šansu, međutim odlično igra Cruz, 10 golova u sezoni i uz Ibrahimovića najbolji strelac Intera, jedan od najboljih strelaca u Calciu. Iako ima 33 godine, Cruz u životnoj formi. Ibrahimović i Couto, Crespo traži igranje rukom, Rosija, ništa ne svira Gervasoni. Sada je glavni arbitar prekinuo igru, Cezar i Cruz će ući na teren. Cezar menja Maniša. Završio je Maniš svoj debitanski nastup u Interu i domaći navijači su očigledno zadovoljni njegovim nastupom. A iz igre će izaći Hernan Crespo, umesto njega u nastavku Julio Cruz. Cezar uglavnom igra po levoj strani, Maniš je bio u sredini, vidjet ćemo kakve će sada rotacije praviti Mancini. Kada je reč o drugoj izmeni, Crespo i Cruz igraju naravno na potpuno identičnom mestu. Cordoba, Burdiso, prekršaj, sada fudbaleri Parme ne dozvoljavaju igračima Intera da brzo izvedu slobodan udarac. Reginaldo nezadovoljan u ovom trenutku. Hernan Crespo pozdravljen od domaćih navijača, a i on pokazuje da je odan i navijačima i klubu Interu. Slobodan udarac za domaći tim, pored lopte Jimenez, čekaju centar šut Crespo i Materazzi, dobra intervencija Bućija, Ibrahimović, greška Zlatana Ibrahimovića i prilika za kontranapad Parme koji vodi Reginaldo, prilazi mu i Morone, na drugoj strani je Pisanu, Reginaldo ide sam, Reginaldo preterao je. Jasno je to i Domeniku Di Carlu. Evo Reginalda, imao je bolja rešenja. Nije se odlučio da ovde da loptu Moroneu, ali ovde je već morao da ga uposli. Na drugoj strani je bio i Pisanu i vidite kako je reagovao Pisano zbog odluke Reginalda da sam završi ovaj napad. Burdiso. Materazzi. Roberto Mancini. Sada mirno posmatra meč. Burdiso. Cruz.
Cruz prema Maxwellu, vrlo dobar potez. Maxwell, odlično postavljen Zenoni. Reginaldo, ko radi, uporan je Pisanu, ali oprezni Burdiso i Cordoba. Zanetti, Cambiaso, Jimenez, Cambiaso, Cruz, greši Cruz, Materazzi, Maxwell, Zanetti, Javier Zanetti, pa Burdiso, Cambiaso, Maxwell, Jimenez, greši još jednom Zlatan Ibrahimović, gotovo u svakom pokušaju u drugom poluvremenu Ibrahimović je grešio, sada ga zaustavlja pravovremeno Šigarini, nema igranja rukom, pokazuje Gervasoni. Cambiaso ne može ni onda prođe odličnog Šigarinija. Zenoni, Castellini, slab potez Castellinija. Ono što je jako zanimljivo jeste da je u duelu protiv Regine za Inter debitovao i Mancinijev sin Filippo. On je odigrao poslednjih 10 minuta u tom meču. Filippo Mancini ima samo 16 godina i taj momak kaže da je oduševljen debijem koji je imao i da je jako zahvalan svom ocu. S druge strane, Mancini je realan i kaže da je njegov sin samo jedan od talentovanih fudbalera koji igraju u Interu i da je još uvek rano da dobije priliku u nekom važnijem meču. Cezar, Cruz, solidan pokušaj, ali brani Bući. A inače, pored Ronaldinha, Inter je izrazio zainteresovanost i za napadača Udinezea, Kvaglarelu. Odlično igrao Kvaglarela na posljednjih 8 utakmica, računajući i današnju protiv Milana. Kvaglarela je postigao 7 golova i taj momak kaže da mu imponuje što ga traži Inter, ali da je trenutno zadovoljan Udinezeu. Još jednom Cristiano Lucarelli zagreva se i izgleda da će i 32-godišnji centarfor dobiti šansu da debituje na Meaci. Reginaldo, dobar napad Parme, loš potez na samom kraju tog napada i udarac bez mnogo rezultata za Moronea. Kvaglarela je takođe rekao da ima dugačak ugovor sa Udinezom i da ne veruje da bi ga njegov tim trenutno pustio, a i da u konkurenciji takvih napadača u Interu verovatno bi morao da sedi na klupi, što mu u ovom trenutku nikako ne bi odgovaralo, jer je zaista ušao u odličnu formu. Inače, povodom sjajnih rezultata Intera, čak i kapitan Juventusa Alessandro Del Piero posle utakmice koju je Inter dobio protiv Regine i pred meč koji očekuje, pred dva meča koji očekuju Inter i Juventus u četvrtfinalu italijanskog kupa, Del Piero je rekao da je Inter najbolji tim u ligi, da će gotovo sigurno odbraniti titulu, ali da će zato Juventus učiniti sve kako bi uspeo da eliminiše Inter bar iz nacionalnog kupa. Odlično je skočio Cruz, evo šanse za Inter. Prva prilika za Cezara. Najpre sjajan skok Ibrahimovića, zatim i Cruza. Čista situacija za Cezara. I solidan pokušaj nekadašnjeg kapitena Lazija. Zaista
se često dešava tokom ovog meča da temperamentno reaguje Di Carlo. Sjećate se vjerojatno da u prvom poluvremenu malo falilo da uđe u teren. Dobar napad Parme i dobar pokušaj Pisanoa, ali Julio Cezar siguran. Jimenez ka Ibrahimoviću, krenuo je Bući. Sudar u petercu i čini mi se da je ipak dosuđen prekršaj Zlatana Ibrahimovića nad golmanom Parme Bućijem. Di Carlo sprema novu izmenu. Domenico Di Carlo je u svojoj karijeri igrao za Treviso, Como, Ternanu. Da vidimo samo Reginalda. Još jedan opasan napad Parme. Pisano, brani Julio Cezar. Vrlo dobra Parma u dosadašnjih 65 minuta. Zaista hrabro napadaju domaći tim kad god imaju šansu. Zaista je ovo meč u kome Parma pokazuje da ima solidan tim. A evo i nove druge izmene u Parmi. Gasbaroni će u igru, a iz igre će izaći Reginaldo. Andrea Gasbaroni. On igra nešto defanzivnije od Reginalda. Fernando Couto stativa i čini mi se da je Cordova bio na gol liniji. Traže fudbaleri Parme da Gervasoni pokaže na centar. Da vidimo još jednom odličan skok Fernanda Couta. Stativa i onda lopta ipak ne na Cordobu nego na Cezara. Nije prešla gol liniju. Iz ovog ugla smo to dobro mogli da vidimo, ali Parma i dalje igra odlično. Evo prilike, prvi kontakt sa loptom Gasbaronija i prvi zvižduci domaćih navijača. Nije se Inter u ovoj sezoni susretao sa zvižducima njegovih pristalica, ali očigledno da su prvi put nezadovoljni navijači Intera, jer Parma dominira zaista, naročito u posljednjih 10 minuta. Evo prilike za Cruza, Cambiasso. Već je postigao jedan gol Esteban Cambiasso i večeras, a mi gledamo i još jednom tu situaciju kada je najpre Stativa, a zatim i Cezar kada su bili saveznik Mancinievog tima. Ne može nikako biti nezadovoljan Domenico Di Carlo ni rezultatom koji njegov tim ima, posebno igrom. Gasbaroni, kao da Parma osjeća da je ovo možda trenutak da postignu i drugi gol. Evo lopte kako Radiu, nema ofsajda. Ko radi, startuje Materazzi i prekršaj. Biće ovo nova prilika za Parmu. Evo još jednom najpre jedan pa drugi start Materazzija i mislim da je Gervasoni bio u pravu, a Cristiano Lucarelli će definitivno debitovati na Meazzi. Dobija, čini se, posljednje savete trenera Di Carla pred ulazak na teren. Da vidimo slobodan udarac za Parmu. Direktan udarac i 2-1 vodi Parma. Kakav pogodak. Čini mi se
momka koji je ušao u drugom poluvremenu pre nekih 7-8 minuta, tako je Andrea Gasbaroni. Parma vodi na Meaci 2-1. Potpuno zasluženo, mora se priznati, odlično izveden slobodan udarac. Lopta je iznenadila Julija Cezara. I zaista prelep pogodak Gasbaronija. Evo još jednom vode gosti. Inter, podsjećam, nije izgubio ni jednu utakmicu u dosadašnjem toku sezone. I pretpostavljam da nas očekuje paklenih nešto više od 20 minuta. Parma je napadala, stvarala šanse i uspeli su da potpuno preokrenu rezultat. Napada Inter sada, Cambiaso, Burdiso, Jimenez. Sada je već pitanje da li ćemo vidjeti Lucarellija, jer gosti sada imaju idealan rezultat. Još jednom podsjećam da Parma u ovoj sezoni slabo igra u gostima. 90% bodova koje su osvojili su na svom stadionu Ennio Tardini. Cambiaso, Cordoba, ponovo Cambiaso, Javier Zanetti. Jimenez, Maxwell. Traži se prilika za centar šut. Lopta je konačno u kaznenom prostoru Parme. Još jedna greška u dodavanju, ali greše i gosti. Ibrahimović, dobar centar šut ka Kruzu. Interveniše Fernando Couto. Gasbaroni. Startuje Jimenez, čisto. Cambiaso, Ibrahimović, preterao je Zlatan Ibrahimović. U jednom trenutku je izbacio Rosija iz igre i imao otvoren put ka golu, ali je rešio da napravi još jedan potez. Ući će Lucarelli u posljednjih 20 minuta, zamenit će Bernarda Corradija. Cristiano Lucarelli ima 32 godine, nekada je bio kapiten Livorna, čovek koji je ostavio dubok trag u tom timu, koji je došao iz to se mečeva postigao 29 golova. U narednoj, kada je Livorno zauzeo 8. mesto u seriji A, 24 gola. Sjajnog Cristiana Lucarellija, ali posle sukoba sa predsjednikom kluba, da vidimo samo ovaj slobodan udarac, interveniše Cezar, nova šansa za Parmu. Dakle, uspeo je Lucarelli da uđe u sukob sa predsjednikom Livorna i rešio je na kraju prošle sezone da napusti tim. Navijači koji su ga smatrali za svog idola su bili vrlo nezadovoljni takvom njegovom odlukom u utakmici koju je, jednoj od posljednjih utakmica koju je igrao Lucarelli kao član Livorna protiv Regine. Bio je poprilično izvređen od strane tih navijača. Na kraju je rešio da ode u Šahtjor, u Donjeck. Bio prvi Italijan koji je igrao u Ukrajini, ali evo posle samo nekoliko meseci rešio je da se vrati u Italiju i to u ekipu Parme. Lucarelli je 13 puta igrao i za italijansku reprezentaciju. Zaista je neverovatno kako se neslavno završio njegov boravak u Livornu. A dešavalo se u tim sezonama kada je bio član ekipe iz Toskane da dobija zaista
sjajne ponude velikih italijanskih klubova. Međutim, uvek je to odbijao. Da vidimo šansa, Cambiaso, brani Bući. Vrlo dobro večeras brani iskusni Luka Bući, nekada golman Torina. Već 2 sezone u Parmi, za malo da Esteban Cambiaso postigne svoj drugi gol na večerašnjem meču. Dobro izveden korner, šansa, 2-2. Cambiaso, da li je ipak ofsajd? Da, neće biti gola, neće biti gola. Da vidimo šta se desilo. Jeste bio Cambiaso u ofsajdu u trenutku kada mu je Cruz prosledio loptu. Zaista se često dešava da je Esteban Cambiaso u gol šansi. Nema gola, ostaje 2-1 za Parmu. 15 minuta plus zaustavno vreme do kraja. Napadaju gosti, imaju novu šansu. Andrea Gasbaroni je sada mogao da postane junak i ovako je već puno učinio jer je postigao vodeći gol za svoj tim na ovom meču. Zaista prelep gol. Mi gledamo još jednom priliku za Cambiasa i intervenciju Luke Bućija. Cambiaso, u ovom trenutku najzapaženiji fudbaler Intera. Cordova, nema prekršaja, Zanetti. Kako se sada okliznuo kapiten Intera, ali je uspeo da sam ispravi svoju grešku i da izbori prekršaj i žuti karton. Zanetti pa Cordoba, Burdiso, Cristiano Lucarelli je dobio žuti karton u svom debitantskom nastupu nakon povratka u Italiju. Greši odbrana Parme, ali Luka Bući je pratio tu akciju i na vreme intervenisao. Kroz noge lopta prošla Rosiju, ali je iznenadila i Jimeneza i Ibrahimovića, ne i golmana Parme, Bućija. Morone pa Gasbaroni. Još jedan prekršaj, ovaj put ga pravi Cezar. Verovatno će fudbaleri Intera, kako meč ide prema kraju, biti sve nervozniji. I bit će interesantno da vidimo šta će sve Mancinijev tim pokušati kako bi izbegao prvi poraz u šampionatu. Materazzi, Maxwell, Cruz, interveniše Morone, pa onda i Zenoni, Lucarelli, dobar potez Lucarellija, ipak lopta iza leđa Pisanua. Zanetti, ne stiže do lopte Jimenez. Domenico Di Carlo je kao fudbaler najveće rezultate imao u Vicenci, za koji je igrao 9 sezona i na 266 mečeva postigao je 9 golova. Inače sa Vicencom je od serije C stigao do serije A. Ono što je zanimljivo, Domenico Di Carlo je i svoju trenersku karijeru počeo upravo u klubu u kom je imao najbolje rezultate kao igrač, ali je vodio mladi tim Vicence. Kasnije je bio i trener Mantove, 3 sezone. Sa Mantovom je stigao do play-offa za ulazak u seriju A, ali tada je od njih nakon produžetaka bolji bio Torino. Rossi pokušava da pronađe Pisanua. Cezar.
na levoj strani Inter slabo funkcioniše, a sada tu ima dva fudbalera, i Maxwella i Cezara. Cambiaso, kako loš potez Estebana Cambiasa, nesvojstven za njega. Cigarini bez problema interveniše Cordoba, daleko je bio Lucarelli. Javier Zanetti je preuzeo sada ulogu organizatora igre, svaki napad Intera ide preko njega. Prilika za Cezara, slab centaršut Cezara, lopta je međutim i dalje u terenu. Ibrahimović i vrlo dobro postavljen Pisanu koji se vratio da pomogne odbrani poslednjih 10 minuta. Svakako da će sada svi fudbaleri Parme biti na svojoj polovini. Pokušaj udarca iz daljine Maxwella, međutim nema promjene rezultata. Inter 1, Parma 2. Luis Figo promenio je raspoloženje za razliku od trenutka kada smo ga poslednji put videli u kadru, a to je bilo nakon pogotka Estebana Cambiasa kojim je Inter u 30. minutu stigao do prednosti. Cezar, Maxwell, Zanetti, Burdiso. Cambiaso je propustio loptu Cezaru, ali greši Cezar. Parma je 90. godina bila jedan od najuspešnijih klubova u Italiji, pa i ranih 2000-ih. Da vidimo samo ovaj kontranapad gostiju. Čist start Cordobe. Dakle, taj period od 1990. pa do 2003. navijači Parme smatraju za zlatno doba ovog kluba. Cruz mnogo puta je vadio svoj tim iz nedaća u ovoj sezoni. Cruz pokušava nekako da se oslobodi, nema pomoć sa igrača, tek sada lopta ide ka Cezaru. Maxwell, čini mi se da Cezar i Maxwell smetaju jedan drugom na levoj strani. Ibrahimović. Zlatan Ibrahimović ne može da se prepozna u drugom poluvremenu. Kad god je lopta bila kod njega, napravio je grešku. Lucarelli uspeo je da ostane na nogama i da dobro uposli Kazbaronija. Cigarini, lopta ka golmanu Luki Bućiju. U tim godinama koje su dakle proglašene za zlatne godine Parme, ovaj tim je uspeo 2 puta da osvoji kup UEFA. U sezoni 86-87 su prvi put stigli do serije B, tada ih je vodio Arrigo Sacchi, koji je nakon toga i prešao u Milan i vodio onu zlatnu generaciju sa Gulitom, Rijkaardom i Van Bastenom, kao naravno i sa Donadonijem, Maldinijem. Ekipu Parme nakon njegovog odlaska preuzeo Nevio Scala 27. maja 1990. Parma je postala prvoligaš i u Serie A je do današnjeg dana. Žuti karton dobija Jimenez. '90-ih godina Parma je osvajala 2 puta kup UEFA, osvojili su 1993. Super kup Evrope, a na teren će Patrick Vieira, koji iako nedovoljno oporavljen, očigledno mora na teren, izlazi Materazzi, dakle umesto odbrambenog fudbalera igrač koji će pojačati vezni red. Jasna je naravno Mancinieva namera da u
posljednjih 5,5 minuta plus zaustavno vreme svim silama krene napred. Parma je 3 puta osvajala i kup Italije, nikada nisu bili prvaci i osvajači Skudeta sve do 2003. Parma je bila klub za respekt, članica 6 najboljih italijanskih klubova. Od 2003. kada je Parmalat koji je vodio ovaj tim kolabirao, Parma se svih narednih sezona žestoko borila za opstanak i ove sezone. Tako Cambiaso, Ibrahimović, lopta u peterac, interveniše Rossi, Zanetti, Vieira, još jednom dobro postavljeni fudbaleri Parme, ovaj put interveniše Morone, Vieira, šansa za Inter, Ibrahimović, nije gol, a da li je penal? Izgleda da jeste. Vidjet ćemo još jednom neko od fudbalera Parme na gol liniji igrao rukom, mogao bi zbog toga da dobije i crveni karton, da vidimo. Ibrahimović, pa Jimenez i ovdje je malo glavom, malo rukom Fernando Couto. Ne znam da li ćete se složiti sa mnom, ali čini mi se da lopta ne bi ušla u gol i da Fernando Couto nije odigrao ovako kako je odigrao. U svakom slučaju Couto je igrao rukom i bit će penal za Inter. Ostaje da vidimo kakva je kazna za iskusnog Fernanda Couta. Evo još jednom te situacije. Nema dileme. Couto je igrao najpre glavom, a onda rukom. I čini mi se da je Gervasoni u pravu. Naravno, neka to bude samo moje mišljenje. Ali Fernando Couto možda i nije morao ovako da reaguje. Bez obzira na to, Inter će imati penal, a Parma igrača manje do kraja. Po svojoj prilici Fernando Couto je dobio crveni karton. Sačekat ćemo da vidimo i potvrdu te odluke. Ono što je neosporno jeste da će Inter imati priliku da sa bele tačke u 88. minutu stigne do izjednačenja. Zlatan Ibrahimović, 2:2. Zlatan Ibrahimović, 2:2. 12. gol u sezoni. Sada Ibrahimović pokušava još dodatno da isprovocira nekog od fudbalera Parme. Potpuno se sada situacija otela kontroli. Gledat ćemo još 2 minuta plus zaustavno vreme paklene utakmice. Zaista sjajnog meča na Meaci. Inter 2, Parma 2. Još jednom sa bele tačke Ibrahimović siguran. 5. penal koji pretvara u gol. Ono što je problem za Parmu, ne samo da je Inter stigao do izjednačenja, već ima i igrača više. Evo šta je Ibrahimović uradio Deseni u ovom duelu. Očigledno da to Gervasoni nije video. Inter napada, Vieira, Cambiaso. Sada navijači traže da njihov tim krene na sve ili ništa. Dobar centar šut, šansa za Inter. Posljednji minut. Gasperoni, odlični Javier Zanetti, Cambiaso, Jimenez. Cambiaso, dobar centar šut, lopta je pogodila Kruza u leđa. Inter i dalje napada, međutim greška. Morone. Evo potvrde isključenja Fernanda Couta. Naravno i tu su pravila jasna, sa gol linije
je rukom izbacio loptu Couto, automatski je dobio crveni karton i prekršaj. Lucarelli na iskustvu uspeva da izbori ovaj prekršaj i pokazuje svojim saigračima da stanu. Svakako je i ovaj rezultat za Parmu vrlo dobar. I pomoćnik Domenica Di Carla kao da je pokazao De Seni da ostane još neko vreme na zemlji. I Koradije na nogama, zaista je ovaj meč jako teško gledati, posebno ako ste učesnik na terenu. Verovatno je mnogo lakše igračima koji igraju nego onima koji su na klupi. De Sena je ostao na zemlji i svakako će iskoristiti priliku da ukrade neki sekund kako bi se strasti malo smirile. Rekao sam da Zlatan Ibrahimović zna često da napravi incident i da ili on provocira fudbalere koji ga čuvaju, a i oni često pokušavaju zbog njegovog kratkog fitilja njega da dovedu u poziciju da napravi neku grešku i eventualno zaradi isključenje. Četiri gola, puno dobrih prilika, odličnih napada. Žuti karton dobio je Gasbaroni. Negoduju navijači, zbog toga je De Sena nezadovoljan. Očigledno da nikako da se smiri posle onog sukoba sa Zlatanom Ibrahimovićem. Uz to još i povređen. Cruz, Vieira. Dobar potez je napravio Mancini kada je uveo Vieiru, iako je nedovoljno oporavljen. Povezao je 2-3 dobra napada Vieira. Cruz, odlično se sada kreće Cruz, dobar dribling, Cruz, centar šut, Ibrahimović, 3-2 za Inter, Zlatan Ibrahimović, 93. minut, najbolji fudbaler u Italiji, definitivno Zlatan Ibrahimović. Inter 30 sekundi pre kraja vodi 3-2. Kakav meč, ne može da veruje Domenico Di Carlo šta se dešava njegovom timu. Parma je do 88. minuta na San Siru ili na Meaci imala rezultat koji joj garantuje da će biti prvi tim koji će pobediti Inter u ovoj sezoni. 2 gola Zlatana Ibrahimovića, jedan sa bele tačke, a drugi evo kako postignut za pobedu Intera na ovom meču. Verovatno se šampionski timovi i razlikuju od onih drugih jer su u stanju da na ovakav način preokrenu stvari na terenu. Pogledajte kakva radost Ibrahimovića i Mancinija. Mancini će pamtiti svoj 200. nastup na klupi Intera. Zaista od očaja do sjaja je stigao Inter. Pogodkom Cambiasa Inter je poveo, okrenula je Parma. Cigarini u 40. i Gervasino u... Izvinjam se, Gervasino je prekinuo igru, dakle i Gasbaroni koji je ušao u drugom poluvremenu doneo je prednost Parmi golovima Ibrahimovića u 89. i 93. minutu. Inter je stigao do 3-2. Iako je bilo planirano da se 3 minuta
produži ovaj meč. Već 94,5 minuta se igra u ovom trenutku. Kraj fenomenalnog meča. Inter 3, Parma 2 u poslednjoj utakmici 19. kola. Parma će nastaviti žestoku borbu za opstanak. Ispustili su veliku šansu da iznenadi Inter, a Inter ostaje prvi na tabeli i uspeli su da zadrže 7 bodova više u odnosu na Romu. Sada imaju 12 bodova više u odnosu na Juventus. Teško će se fudbaleri Parme pomiriti sa ovim porazom, ali će na kraju morati. Verujem da ste uživali u ovom sjajnom meču. Inter je dakle savladao Parmu sa 3:2. Vi ostanite uz televiziju Avala i imate puno razloga za to.